Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da nije tačna priča sarajevskih političkih struktura da su evropska pitanja najvažnija tema ovog vremena, te naglasio da Evropska unija nije njihov iskreni cilj. U Sarajevu je danas u 14 časova trebalo da održimo sastanak lidera stranaka partnera u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Jutros smo saznali da na tom sastanku neće biti svi lideri partija koje čine to partnerstvo, naveo je Dodik. On je rekao da je delegacija iz Republike Srpske bila spremna da krene za Sarajevo, a onda su vidjeli da nije tačna priča sarajevskih političkih struktura, da su evropska pitanja najvažnija tema tog vremena. On je rekao da je delegacija iz Republike Srpske bila spremna da krene za Sarajevo, a onda su vidjeli da nije tačna priča sarajevskih političkih struktura da su evropska pitanja najvažnija tema ovog vremena. Evropska unija nije iskreni cilj, kako to pokušavaju da predstave oni koji su najviši zagovornici ovih političkih teza, a ne pojavljuju se na sastanku, naglasio je Dodik na društvenoj mreži X. Prema njegovim riječima, na bazi stalnih podmetanja i laži pokušavaju da naprave svoj kvalitetan pristup evropskom putu, a danas imaju druge prioritete. Od njih nikada ozbiljni sagovornika, rekao je Dodik.